Požar na planini Vidlić koji je zahvatio deo teritorije opštine Dimitrovgrad lokalizovan je i stavljen pod kontrolu. Time su se stekli uslovi za ukidanje vanredne situacije koja je u ponedeljak uvedena za deo teritorije opštine. Predsednik opštine Vladica Dimitrov zahvalio se svima koji su učestvovali u gašenju požara i najavio osnivanje dobrovoljnog vatrogasnog društva. Inicijalna procena štete ukazuje da ona nije značajna jer je požar zahvatio uglavnom suvu travu i nisko rastinje. Osnovci i srednjoškolci u Srbiji u ponedeljak 2. septembra vraćaju se u školske klupe. Direktor gimnazije Sveti Kirilo i Metodije, Bratislav Stamenov, rekao je da je u Dimitrovgradskoj srednjoj školi sve spremno za početak nove školske godine. U prvi razred upisano je 48 učenika, od toga u gimnazijsko odeljenje na srpskom 28, u gimnazijsko odeljenje na bugarskom 15 i u turističko odeljenje na bugarskom jeziku 5 učenika. Prema kalendaru obrazovno-vaspitnog rada, učenici ove školske godine neće imati jesenji raspust, već samo 2 neradna dana za Dan državnosti, 11. i 12. novembar. I u osnovnoj školi sve je spremno za početak nove školske godine, kaže direktor škole Milena Stavrov. Prvi školski dan biće rezervisan za podelu rasporeda i upoznavanje učenika sa onim što ih čeka u narednoj školskoj godini, dok je za đake prvake pripremljen program dobrodošlice. U prvi razred Dimitrovgradske osnovne škole upisano je 46 učenika. Crveni krst Dimitrovgrad i Zavod za transfuziju krvi iz Niša organizovali su juče 4. akciju dobrovoljnog davanja krvi u ovoj godini. Akcija je sprovedena u holu Centra za kulturu, a dragocenu tečnost dalo je 53 lica. Naredna akcija najavljena je za kraj oktobra. Objavljene su nove cene goriva, tako će do petka 6. septembra do 15 sati na pumpama u Srbiji litar euro dizela koštati 194, dok će se benzin euro premium BMW 95 prodavati po ceni od 182 dinara po litru. U odnosu na prošlu nedelju cena dizela je jeftinija za 1, a benzina za 2 dinara po litru. U prvom kolu prvenstva Gradske lige Pirot fudbaleri Željuše sutra u sportskom centru Park dočekuju ekipu Padeža iz Petrovca. Meč se igra od 16 sati i 30 minuta. Juče u 16 časova na igralištu za bič volej u sportskom centru Park počeo je trodnevni turnir u odbojci na pesku. Pored pehara i diploma za prve 3 najbolje ekipe obezbeđene su i novčane nagrade. Organizator je odbojkaški klub Caribrod u saradnji sa turističkom organizacijom Caribrod i sportskim savezom Caribrod. Klub sportskih ribolovaca Karp iz Dimitrovgrada danas organizuje takmičenje u lovu ribe udicom na plovak, Kup Caribrod 2024. Svoje učešće na takmičenju prijavilo je 10 ekipa iz Srbije i 2 iz Severne Makedonije. Takmičenje će biti održano na Smilovskim jezerima Sava 1 i Sava 2 od 6 do 14 časova. Sponzor vremenske prognoze Green Tepih Centar. Efikasno, brzo, kvalitetno i bezbedno. Radimo na teritoriji Dimitrovgrada, Pirota, Babušnice, Bele Palanke i Niša. Kontakt telefon 069 14 14 666. Vreme danas u Dimitrovgradu promenljivo oblačno i toplo uz moguću slabu kišu u jutarnjim časovima, vetar slab do umeren uglavnom severnih pravaca, maksimalno očekivana dnevna temperatura 27 stepeni. Sutra i u ponedeljak očekuje se pretežno sunčano i toplo vreme sa maksimalnom temperaturom koja će se kretati između 30 i 35 stepeni. Sponzor vremenske prognoze Green Tepih Centar. Efikasno, brzo, kvalitetno i bezbedno. Radimo na teritoriji Dimitrovgrada, Pirota, Babušnice, Bele Palanke i Niša. Kontakt telefon 069 14 14 666.